U Prijedoru je potpisan sporazum o poslovno-tehničkoj saradnji između Saobraćajnog fakulteta Doboj, Univerziteta Istočno Sarajevo i Prijedorske mašinske škole, koji će, kako je rečeno, učenicima završnih razreda omogućiti bolji uvid u ono što ovaj fakultet nudi budućim studentima. Ja kao novi dekan Saobraćajnog fakulteta odlučio sam da tu našu saradnju krunišemo sa ovim poslovno-tehničkom saradnjom koja će produbiti i dati još bolje rezultate nego što smo imali do sada. Imamo studijski program prvog ciklusa koji je akreditovan i imamo 8 izlaznih smjerova. Od tih 8 izlaznih smjerova aktivno nam je 6. Drumski, gradski, telekomunikacije, poštanski, informacije, komunikacijne tehnologije, logistika, motorna vozila, željeznički saobraćaj i ove godine dajemo akcenat na vazdušnom saobraćaju. Učenicima završnih razreda mašinske škole održana je kraća prezentacija o ovom fakultetu i upisnim smjerovima kojima raspolaže. Dobro je da se fakulteti po srednjim školama prezentuju da bi učenici vidjeli šta se to na tim fakultetima nudi. Ja našim učenicima uvijek kažem da pored studiranja i znanja koje stiču na fakultetima, jako bitno je da steknu i prijatelje. Do sada iz naše škole do 10 studenata bilo na Saobraćajnom fakultetu. Nadam se da će i ove godine određen broj studenata da se opredijeli za fakultet. Ja uvijek kažem, bitno da studiraju ma gdje, a izuzetno mi je drago ako upišu Saobraćajni fakultet, ili to, da kažem, i moj fakultet. I osjećamo se zaista u Doboju i na Saobraćajnom fakultetu kao da smo na svome. Saobraćajni fakultet u narednoj akademskoj godini upisuje 100 studenata, od kojih je na budžetu planirano 75 i 25 na samofinansiranju.